Danas u našem gradu promenljivo i hladno vreme sa povremenim sunčanim intervalima. Vetar pojačan severni, jutarnja temperatura vazduha 3, dok maksimalna dnevna neće preći 9 podeok. Vazdušni pritisak iznosi 1006 milibara. Sutra će pre podne biti pretežno oblačno vreme sa kišom, posle podne razvedravanje sa sunčanim intervalima. Duvaće jak severoistočni vetar. Očekivana jutarnja temperatura biće 4, a maksimalna dnevna 12 stepeni. Vazdušni pritisak iznosit će 1013 milibara. U Institutu za krmno bilje kažu da su ozime leguminoze u dobrom stanju i da su trenutno u fazi grananja i intenzivnog porasta. Nakon setve jarih leguminoza bilo je potrebno uraditi zaštitu pre nicanja, a ukoliko to nije urađeno, sačekati do visine biljaka od 10 do 15 cm, pa uraditi adekvatnu zaštitu spram pojave korova. Posle 1. aprila počela je i masovna setva lucerke, pa sa instituta savjetuju poljoprivrednike da obrate pažnju na dubinu setve. Da se sve lucerka posije do 2 cm dubine i da se ne ide sa velikim setvenim normama, odnosno da se posije od 15 do 18 kg po hektaru semena lucerke, jer sve preko toga zapravo predstavlja trošak, neopravdani trošak, odnosno naš stav da se ta sredstva namenjena za veću setvenu normu, odnosno veće količine semena lucerke preusmere u adekvatno, odnosno odgovarajuću zaštitu od korova ili insekata i takvih stvari. U utorak nas nakon oblačnog i kišovitog prepodneva u drugom delu dana očekuje razvedravanje sa sunčanim periodima. U sredu pretežno vedro uz povremena na oblačenja posle podne. U četvrtak se očekuje slabljenje vetra i porast dnevnih temperatura. U petak će biti pretežno vedro, a sunčano i još toplije vreme očekuje nas u subotu. Najhladniji dan u narednih 5 dana biće sreda sa maksimalnih 11 stepeni, a najtoplija subota kada će živa u termometru dostići 18 podeok. Nastavlja se period sa nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije na osobe sa cerebrovaskularnim, psihičkim i respiratornim tegobama. Kod meteoropata su moguće glavobolje, reumatski bolovi i neraspoloženje. Preporuka za adekvatno odevanje i dalje aktuelna zbog nižih dnevnih temperatura vazduha. Učesnicima u saobraćaju savjetuje se dodatna opreznost.